je od svih kantona u Bosni i Hercegovini najmnogoljudniji i najljepši. Zato krenimo na kratko putovanje da vas upoznamo. Dobrodošli u Tuzlanski kanton.
Rijetka su mjesta na zemlji koja na tako malom prostoru čuvaju toliko puno. Upoznajte netaknutu prirodu, planinske ljepotice, brojne rijeke i jezera, izletišta. Osjetite dah historije i bogate kulture. Posjetite Tuzlanski kanton.